gradovima Crne Gore i u Baru je zabilježen rast biračkog tijela u odnosu na prethodne parlamentarne izbore. I prema riječima predsjednika izborne komisije Dragana Simovića, biračko tijelo iznosilo 36.036 birača. To je neki 1000 birača više nego što je to bilo na prethodnim parlamentarnim izborima. Glasanje se odvija na 64 biračka mjesta, uglavnom to su iste one mikrolokacije koje su bile prethodnih izbora. Sekretar izborne komisije Zoran Vojvodić nam je kazao da su izbori u Baru protekli u demokratskoj i fer atmosferi bez zabilježenih incidenata. Što se tiče opštine Bar, izbori su protekli u jednoj fer i demokratskoj atmosferi i kao izborna komisija smo naravno zadovoljni sa izbornom procedurom. Što se tiče primjedbi sa biračkih mjesta, uz neke primjedbe tehničke prirode koji se tiču glasačkih listića nenumerisanih ili možda glasačkih listića koji su preskočeni, da tako kažem, nije bilo nikakvih problema na biračkim mjestima niti utvrđenih nepravilnosti, što je konstatovano u svim zapisnicima sa 64 biračka mjesta u opštini Bar. I na ovim izborima koalicija Europske Crne Gore, koju predvodi lider Demokratske partije socijalista Milo Đukanović, osvojila je najviše glasova, ali nedovoljno za ponovno osvajanje apsolutne vlasti, zbog čega je ključ za formiranje buduće vlade u rukama stranaka manjinskih naroda. To je prvi put nakon 2001. godine da ova koalicija nije osvojila apsolutnu vlast u Crnoj Gori. Isti trend pada povjerenja građana desio se i u Baru, pa je koalicija osvojila oko 1000 glasova manje nego na posljednjim izborima. 13 učesnika u izbornoj trci svojim izbornim rezultatom u Baru zadovoljni su Demokratski front, Koalicija Evropska Crna Gora, Pozitivna Crna Gora, kao i Bošnjačka stranka. Nova koalicija Demokratski front osvojila je 5830 glasova, što je preko 3000 više glasova nego što su Pokret za promjene i Nova osvojile na zadnjim izborima. Prema riječima Dejana Đurovića, ovo je izuzetan uspjeh i nada se da će sa ostalim opozicijnim partijama naći zajednički jezik za formiranje buduće vlade. Bar je grad u kojem Demokratski front prvi put nastupa zajedno. Mi imamo skoro 6000 birača uz veliki pritisak koji je bio od strane vlasti. Vi znate kakva je opština Bar. Sinoć je i sam Đukanović kao lider Demokratske partije socijalista dolazio da ohrabri njihove birače. Međutim, to nije pomoglo u centru grada odakle smo većina iz Demokratskog fronta i odakle gospodin Miodrag Lekić, Demokratski front je odnio značajnu pobjedu. Mi smo na nivou države osvojili 20 mandata, s obzirom da je to partija, odnosno koalicija koja nastupa prvi put, to je izvanredan rezultat, uz to što sa Pozitivnom Crnogorom, SNP-om i možda još sa nekim možemo napraviti vlast, tako da, kao što vidite, u dotičnim kancelarijama gdje su Demokratska partija socijalista i SDP nema nikakvog slavlja, ovdje je slavljenička atmosfera. I u koaliciji Evropska Crna Gora izbornim rezultatom i pored izgubljenih 1000 glasova zadovoljni su sva tri partnera koalicije. Da podsjetimo da je na izbore u Baru izašlo 22.520 birača. Od ovog broja za koaliciju Evropska Crna Gora je glasalo 10.264 birača. Međutim, predsjednik Barskog DPS-a Zoran Srzentić tvrdi da je koalicija Evropska Crna Gora osvojila apsolutnu vlast, odnosno da je dobila preko 50% glasova. Mi smo zadovoljni današnjim rezultatom, mi smo sačuvali svoje biračko tijelo, mi smo ga i uvećali u odnosu na prethodne izbore, u odnosu na, ako uzmemo reper, 2009. godinu kada je to bilo na lokalnom nivou, tako da smo najjača partija, a istovremeno smo zajedno sa procrnogorskim blokom mi apsolutni pobjednik u Baru, znači imamo preko 50%. I mi smo uspjeli u Baru da napravimo rezultat koji je u okviru onoga što smo planirali. Prema riječima predsjednika SDP-a u Baru, Mića Orlundića, osvojeni izborni rezultat i obavezuje na još veći poticaj za ozbiljni i odgovorni rad koalicije u pravcu evropskih i euroatlantskih integracija. Sve u svemu možemo biti zadovoljni, a naša koalicija posebno, jer smo osvojili nešto manje od 10.500 glasova, što je značajan doprinos. Od sutra uz nekoliko dana odmora treba nastaviti da
radimo još ozbiljnije, još odgovornije, još savjesnije i da podršku koju su nam dali građani Bara i građani Crne Gore, da naša koalicija i dalje nastavi put ka evropskim i euroatlantskim integracijama, sprovodimo na najbolji mogući način. U ime trećeg koalicijonog partnera Liberalna partije izjavu smo uzeli od predsjednika mladih Amera Borančića. Liberali su se, kao što znate, na ovim izborima odlučili za nastup sa koalicijom Evropska Crna Gora, odnosno DPS-SDP, kao nekim najlogičnijim partnerom između jednog takozvanog prosrpskog bloka, između nekih novih partija i tog velikog procrnogorskog bloka. Smatramo da nismo imali realnu snagu da uspijemo i opredijelili smo se za independentistički blok na kraju. Stoga smo zadovoljni noćašnjim rezultatima ovih izbora. Oduševljenje izbornim rezultatom nisu krili ni predstavnici pozitivne Crne Gore, koji su bar osvojili 2731 glas, što predstavlja više od 10% od ukupno izašli birača. Prema riječima predsjednika pozitivne Crne Gore u Baru, Gorana Đurovića, ovakav rezultat daje nadu da će pozitivna Crna Gora na narednim izborima biti nova vlast u ovom gradu. Evo, koristim priliku, ponovo se zahvalim svim našim članovima, aktivistima na marljivom radu i na uspjehu iz nečega što je počelo prije par mjeseci od nule i danas imamo jedan zavidan uspjeh. U Baru smo stavili sjajan rezultat za prvi put, za prvi nastup. Nadamo se da je ovo, to je sigurni smo da je ovo početak nečijeg kraja i početak jednog sjajnog uspjeha pozitivne Crne Gore. Ono što je sigurno jeste da je, kao što ste vidjeli, da je pozitivna Crna Gora na republičkom nivou osvojila jedan respektabilan broj mandata. Druga stvar, kao što vidite, u Nikšić glad premijera, on nije osvojio vlast, opozicija ima zajedno više od Demokratske partije socijalista, što je, ja mislim, jedan strahoviti udar, a ono što nas posebno zadovoljava u Baru jeste što sam siguran da i na sljedećim lokalnim izborima da će pozitivna Crna Gora biti nova vlast u Baru. Ovi izbori su donijeli značajnu prekompoziciju na opozicionoj sceni, gdje je glavni gubitnik SNP, koja je izgubila status najjače opozicije partije, odnosno tu titulu je predala Demokratskom frontu. SNP u Baru je osvojio 1063 glasa, odnosno jedno odborničko mjesto. Jedno odborničko mjesto pripalo je i Bošnjačkoj stranci, koja je osvojila 972 glasa.